Šef glavne obaveštene uprave Ukrajine Kiril Budanov priznao je da je Kijev pokušao da ubije ruskog predsjednika Vladimira Putina, ali da su se svi napadi završili bez uspjeha. Budanov, međutim, nije izneo nikakve detalje o tom atentatu. Pokušali smo, ali kao što vidite, do sada smo bili neuspješni, rekao je načelnik glavne obaveštene uprave. Ipak ovo nije prvi put da šef ukrajinske obaveštene službe govori i najavljuje pokušaj ubistva šefa Ruske federacije. Od početka specijalne vojne operacije ruske vlasti su samo jednom prijavile pokušaj atentata na Putina. Riječ je o napadu ukrajinskih dronova na Kremlj u maju 2023. godine. Posle priznanja Budanova ekspresno je reagovao i Kremlj. Pres sekretar predsjednika Dmitri Peskov rekao je za Telegram kanal da su prijetnje kijevskog režima očigledne. Zbog toga je bezbednost prvog čovjeka obezbeđena na odgovarajućem nivou, naglasio je Peskov. On je istakao kako je i posle pokušaja atentata na slovačkog premijera Roberta Fica u maju ove godine obezbeđenje Vladimira Putina na uobičajenom nivou, preneli su mediji.